1. avgusta čelni ljudi policije poručili su da je bezbjednosna situacija u Budvi stabilna i da turistička sezona u Crnoj Gori protiče bezbjedno. 20 dana kasnije u srcu budvanskog starog grada rafali škorpiona prekinuo je bezbjednosnu idilu. Budvani Dragan Marković, zvani Krasni, i Goran Slovinić, poznat po nadimku Brale, ranjeni su jutros oko 2 sata na terasi lokala Korkovado. Službenici centra bezbjednosti Budva odmah su izašli na lice mjesta i zatekli dva lica koja su zadobila povrede vatrenog oružja. Isti su odmah transportovani u prostore hitne medicinske pomoći Budvi, a potom u bolnici u Kotoru dalje ukazivanje ljekarske pomoći. Službenici centra bezbjednosti Budva u saradnji sa linijama rada u upravi policiji i nadležnim državnim tužilaštvom u Podgorici preduzimaju intenzivne mjere radnje na rasvjetljavanju predmetnog događaja i pronalasku i identifikaciji izvršioca predmetnog djela. Iz vrha crnogorske policije nam je potvrđeno da je muškarac koji je nosio silikonsku masku prišao stolu za kojim su Slovinić i Marković sjedili sa Markom Ljubišom zvanim Kani na njih zapucao iz škorpiona. Nakon što je ranio dvojicu Budvana, napadač je na Nišaniju i Ljubišu koji ovog puta nepovrijeđen izbjegao kišu metaka. Maskirani napadač je uspio da pobjegne, a očevici su ga opisali kao osobu visoku između 185 i 190 cm. Portal vijesti prenosi da su navodno rekli da ima crnu kosu te da je star između 30 i 40 godina. Marko Ljubiša, koji se u policijskoj evidenciji vodi kao bezbjednosno interesantna osoba, 2009. godine je u Beogradu ranjen ispred arene poslije utakmice Partizan Panathinaikos. Tada je pogođen u vrata, 4 godine kasnije izrešetan je također u glavnom gradu Srbije iz automobila u pokretu. Sa 4 prostrijelne rane sam je došao do tamošnje hitne pomoći gdje mu je spasen život. I ranjeni Goran Slovinić je od ranije poznat javnosti. Dugo godina se u Budvi bavi ugostiteljstvom, a do septembra prošle godine bio je član izvršnog i opštinskog odbora Demokrata, kada je, kako su mediji pisali, vratio člansku kartu prvom čovjeku stranke Aleksi Bečiću. Također prije 6 godina pravim čudom su Slovinić i njegova 3 prijatelja prošli bez povreda kada je u Slovinićevom restoranu San Marino Podgoričanin Andrej Brković na njih ispalio kišu metaka, zatim u njihovom pravcu bacio bombu. Brković je tom prilikom dobio metak u nogu. Slovinić i Dragan Marković trenutno se nalaze u Kotorskoj bolnici i nisu životno ugroženi. Zanimljivo je i to da je 2 sata prije pucnjave u starom gradu na terasi Korkovada uhapšen vlasnik lokala Budvanin Đuro Ivanović, koji je navodno blizak prijatelj Marka Ljubiše Kana. Prema saznanjima portala vijesti, Ivanović je slobode lišen nakon što su tužilaštvu stigli rezultati vještačenja 2 napunjena pištolja koja su 10. avgusta nađena u improvizovanom šanku njegovog lokala. Ivanoviću je određeno tužilačko zadržavanje do 72 sata, a tereti se za nedozvoljeno držanje oružja.